Na ovogodišnjem sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 kineski proizvođači su za opremanje Vojske Srbije ponudili različite sisteme za elektronsko izviđanje i protivelektronska dejstva koje ću vam u ovom video radu predstaviti. Ovi sistemi elektronskog izviđanja i protivelektronske borbe su danas od izuzetnog značaja za zaštitu jedinica na modernom bojištu 21. veka. Predstavljeni kineski sistemi su stanica za elektronsko izviđanje, odnosno prikupljanje elektronskih signala protivnika ELINT i protivelektronska dejstva ESM Station, CHL 906 radarska stanica za ometanje dugog dometa Long Range Radar Jamming Station, multifunkcionalna radarska stanica za elektronska dejstva i radarska stanica za ometanje sa radarom koji radi u milimetarskom području, odnosno Multifunction Radar Jamming Station i Millimeter Wave Radar Jamming Station. Radarski sistem za detekciju i ometanje CHL 906 je proizveden od strane kineske kompanije China Electronics Corporation, odnosno skraćeno CEC, i namenjen je za izvoz od strane kineske nacionalne korporacije za uvoz i izvoz elektronike CEIEC i ELINC Kina, odnosno ELINC podružnica CEC-a. Web stranica kompanije ELINC opisuje ga kao integrisani sistem za protielektronsku borbu koji pruža sveobuhvatna dejstva, izviđanja, ometanja i upozorenje na aktivnosti protivničkih elektronskih sistema. Elektronski sistem CHL 906 je montiran na kamionsku šasiju i ima navodno radijus detekcije do 600 km i radijus ometanja do 300 km. Do sada je ovaj kineski sistem za protielektronska dejstva kupio Alžir za svoje oružane snage. Od kompaktnijih elektronskih sistema za protielektronska dejstva su ponuđeni sistem Antidron štit, odnosno Antidron shield, kompaktni antidron sistem namenjen za njegovu upotrebu i prenos iz vojničkog ranca, odnosno Backpack Integrated Antidrone Device. Ponuđeni su i RDN 501 oprema za ometanje navigacionih uređaja, odnosno Navigation Spoofing Equipment, RDN 400B prenosna oprema za radio detekciju i ometanje Portable Radio Detection and Jamming Equipment, RDN 403 uređaj za ometanje radiokomunikacije, odnosno Radio Jamming Equipment, RDN 410 uređaj za detekciju radiokomunikacije, odnosno Radio Detection Equipment. Radiodetektorski sistem RDN 410 uglavnom realizuje hvatanje, analizu i pronalaženje pravca namenskih frekvencijskih signala, na koje relativno manje utiču teren i objekti. 24-časovna kontinuirana detekcija, skeniranje, sortiranje, praćenje i analiza elektromagnetnog spektra, koje može blagovremeno otkriti dronove koje lete ili se spremaju za poletanje u okviru delovanja određene akcije, ugrađena baza podataka o paleti dronova koje može da se identifikuje i proceni tipove dronova kroz analizu elektromagnetnog spektra i njihov model. Taktičko-tehničke karakteristike radiodetektora RDN 410 su frekvencijski opseg detekcije od 35 MHz do 6 GHz, maksimalni domet detekcije je veći od 8 km, detekcija vazdušnog prostora od 0 do 360 stepeni, model signala ometanja su signal merenja i kontrolni signal bespilotnih letelica, signal prenosa slike i signal daljinskog upravljanja bespilotnom letelicom. Kontrolni interfejs uređaja RDN 410 je 100M mrežni priključak UDP-TCP. Na sajmu su takođe prikazani i Q-band SAR mini pod, odnosno mini uređaj koji se koristi kod radarskih uređaja sa sintetičkim otvorom SAR. Sve u svemu, kineska vojna industrija je prikazala paletu različitih elektronskih sistema za elektronsko izviđanje i protielektronska dejstva, a pošto Srbija kasni u razvoju sličnih sistema domaće proizvodnje,
Svaki od ponuđenih elektronskih sistema kineske proizvodnje bi svakako dobro došao za elektronsku zaštitu jedinica Vojske Srbije.